U Obrenovcu su se godinama unazad igrali turniri u malom fudbalu. Vremenom bilo ih je sve manje. A da bi ljubitelji fudbala, pre svega oni koji ga igraju rekreativno, imali priliku da u svom gradu pokažu fudbalske majstorije, rodila se ideja da se u Obrenovcu svakog januara organizuje božićni turnir. Prvi je odigran za vikend u hali sportova Doma kulture u organizaciji gradske opštine Obrenovac i Unije sportista. Obrenovac je grad sporta i zaista je bilo tužno svih ovih godina kada nismo imali jedan jak turnir u malom fudbalu ili u futsalu. Odziv ekipa je odličan, sve su ekipe manje više sastavljene od profesionalnih fudbalera ili onih fudbalera koji su se bavili fudbalom. Nismo ovako nešto imali dugi niz godina, mislim da nikada nije bio ovako jak turnir u našem gradu. I ono što se mi trudimo jeste da to postane tradicionalno. Na turniru je učešće uzelo 16 ekipa koje su bile podeljene u 4 grupe. Kako saznajemo, broj zainteresovanih je bio i veći, ali iz tehničkih razloga oni nisu mogli da se takmiče. Imamo ukupno 16 ekipa, takav je sistem napravljen. Sve ekipe su jako kvalitetne i nisu sve iz Obrenovca. Ono što nas raduje jeste da ima ekipa sa Uba, Šapca, Valjeva, sa Umke. Tako da nekim narednim godinama ideja je da ovaj turnir preraste u međunarodni. Ne treba zaboraviti da je i nagradni fond na turniru bio bogat. Najbolje 3 ekipe dobile su novčana sredstva koja je obezbedila lokalna samouprava. Gradska opština Obrenovac je pokrovitelj ove manifestacije. 100.000 je fond nagrada, 70.000 prvo mesto, 20.000 drugo mesto i prvo mesto 10.000. Velika razlika je namerno da bi napravili tu neku sportsku borbu, da bi se svi borili za prvo mesto, tako da zato je ta nagrada prva veća odnosu na, dosta veća odnosu na drugu i treću. Deo sredstava koji je prikupljen na turniru biće uplaćen u fond Ivan Batinić. Sredstva koje ekipe uplaćuju kao kotizaciju su 5.000 dinara i sva ta sredstva iće u fond Ivan Batinić. I mi ćemo vidjeti sutra koliko su ta sredstva kada odbijemo neke osnovne troškove i to ćemo uplatiti u fond već početkom sljedeće nedelje. Izvesno je da je kvalitet turnira privukao veliki broj posetilaca, a da će već sljedeće godine na njemu učestvovati i veliki broj ekipa iz cele Srbije.